Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. U večerašnjem izdanju Dnevnika za vas smo pripremili 25. oktobar, dan penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine. U kakvom su položaju penzioneri danas? Vlada Tuzlanskog kantona odobrila sredstva za subvencioniranje troškova boravka djece u vrtićima. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine podnijela novu prijavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine zbog falsifikovanih glasačkih listića. Ovog vikenda počinje prvenstvo Bosne i Hercegovine u košarci. Pratite Crno i bijelo. 25. oktobar obilježava se kao dan penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovaj dan počeo se obilježavati od 1997. godine, kada je više hiljada penzionera izašlo na proteste, tražeći bolje uslove i izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Danas, 25 godina poslije, penzioneri svoj dan dočekuju u teškom položaju, jer čak ni najviša penzija ne može pokriti troškove života dok im je, kako kažu, minimalna, dovoljna samo za lijekove i račune. Penzioneri danas obilježavaju svoj dan. Prošlo je tačno 25 godina od velikih protesta u Federaciji, kada su penzioneri na ulicama tražili svoja prava. Današnji jubilej penzioneri dočekuju u nikad goroj situaciji. Inflacija je iz mjeseca u mjesec sve viša, a penzije ostaju na istom nivou. Pa je tako život penzionera, naročito onih sa minimalnim primanjima, sve teži. Ljudi ne mogu, stvarno penzioneri, da žive više normalnim životom, tako da kažem, u ovim vremenima. Pogotovo vi znate i vidite i slušate, svakodnevna su poskupljenja i energenata i hrane i inače života uopšte. Tako da ove penzije su više nemoguće, sa njima je živjeti i morat će se nešto pothitno uraditi na njihovom povećanju. Iako su minimalne penzije ove godine nekoliko puta povećane, penzioneri traže jednaka prava za sve. Ističu da bi vlasti trebale donijeti hitnu odluku o povećanju svih penzija, a ne samo minimalnih. Stav svih penzionera jeste da treba da rastu sve penzije. U zakonu je rečeno da svake godine ide redovno usklađivanje penzija svih. Znači ide 15. aprila, retroaktivno od 1. januara. I po zakonu članu 80 ide vanredno usklađivanje svih penzija. I ima član 81 koji je regulisao rast najnižih penzija. Znači, nas prvenstveno zanima da rastu sve penzije. I stav Saveza udruženja penzionera jeste da moraju da rastu sve penzije. A da vlada svojim odlukama i svojim mjerama na drugi način reguliše rast minimalnih penzija. No, uprkos tome, do rasta zarađenih, odnosno zagarantovanih penzija još uvijek nije došlo. Zbog čega oni koji su u penziju otišli sa 40 godina radnog staža sve češće izražavaju svoje nezadovoljstvo. I to opravdano, tvrde u udruženju penzionera. Divljanje cijena pogađa sve penzionere. U ovom slučaju, ako bismo povećavali samo najniže, došli bi u zonu da budemo svi u zoni najniži penzija, što nam nikako nije cilj. Jer nama je sada zajamčena penzija 530 maraka, to je penzija sa punim radnim stažom 40 godina. Prema tome, nema razloga da se ne poveća penzija i tim ljudima. Zbog sve većeg nezadovoljstva penzionera, iz federalnog udruženja su prema vlastima uputili zahtjev u kojem traže povećanje svih penzija. Ja sam jučer u razgovoru sa direktorom Federalnog zavoda, dijelimo mišljenje po ovom pitanju, kalkulacije su napravljene, poslao zadnje pismo, vrlo kratko, i zamolio premijera, je skrenuo mu pažnju da je nezadovoljstvo penzionera strahovito i da prijeti da eskalira u veće probleme. I da ima ovo na umu pri donošenju odluke o povećanju penzija.
Novo povećanje, ali ipak samo minimalnih penzija, već je najavljeno. Vlada Federacije je prihvatila inicijativu premijera Fadila Novalića za povećanje penzija, a sljedeći korak sada trebaju napraviti Fond penzijsko-invalidskog osiguranja i nadležna ministarstva, koja trebaju pripremiti provedbene akte i donijeti konačnu odluku o tome koliko će minimalne penzije biti povećane. Djeca iz porodica koje primaju stalnu novčanu pomoć, kao i djeca ometena u razvoju, imat će pravo na subvenciju troškova za boravak u predškolskim ustanovama. Ministarstvo za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona je za ove namjene izdvojilo više od 80.000 konvertibilnih maraka. Jedna porodica će moći ostvariti pomoć u iznosu od najviše 130 konvertibilnih maraka mjesečno. Vlada Tuzlanskog kantona danas je odobrila sufinansiranje dijela troškova boravka djece u predškolskim ustanovama, a za ove namjene iz budžeta je izdvojeno 84.000 maraka. Riječ je o pomoći za određene kategorije stanovništva. Što se tiče prava na subvenciju, ono se odnosi na djecu koji su članovi porodica koje zapravo primaju stalnu ili povremenu novčanu pomoć, zatim djeca koja dolaze iz porodica samohranih roditelja i djeca ometena u razvoju. Uspostavu prava vršit će nadležni centar za socijalni rad, a korisnici će moći dobiti najviše do 130 maraka za cjelodnevni boravak i do 90 maraka za poludnevni boravak u nekoj od predškolskih ustanova. Poziv će biti raspisan u narednim danima. Nakon što je vlada donijela odluku, ministarstvo, odnosno ministar za rad i socijalnu politiku u roku od 7 dana donosi odluku i upute mjesno nadležnim centrima za socijalni rad koji će izdavati rješenje, odnosno uvoditi korisnike u pravo. Kada su u pitanju subvencije za vrtiće za ostale kategorije, završen je javni poziv. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade za subvencioniranje troškova mladima za smještaj i boravak djece u predškolskim ustanovama su završeni, a kako je rečeno iz vlade, pristigao je veliki broj prijava. Zbog toga je vlada dala saglasnost da se formira više komisija koje će raditi na vrednovanju pristiglih prijava. Naglašeno je da ove izmjene ne utiču na uslove i kriterije za raspodjelu sredstava sa potrošačke jedinice podrška mladima u 2022. godini. A radnici sindikalne podružnice javne ustanova Centar za socijalni rad Tuzla, kao i ostali radnici koji nisu članovi sindikata, koji su od 21. oktobra tekuće godine otpočeli štrajk upozorenja u trajanju od pola sata radi otvaranja socijalnog dijaloga, i to uz podršku Koordinacionog odbora sindikata Tuzlanskog kantona i predstavnika sindikalne organizacije grada Tuzla, donijeli su odluku o zamrzavanju štrajka upozorenja od 25. oktobra tekuće godine do daljnjeg u cilju traženja rješenja kod poslodavca. Od početka ove sedmice počeli su radovi u Tuzlanskoj ulici Zvonka Cerića, odnosno Stari put za Husino. Iz nadležne gradske službe istakli su kako se već duži vremenski period planirala sanacija ove dionice puta, s obzirom na to da su postojala određena oštećenja. Također, kako je ova saobraćajnica jedna od najfrekventnijih jer predstavlja ulaz i izlaz sa zapadne strane u grad, rekonstrukcija je bila neophodna. Napominjemo vozače da je u toku obustava saobraćaja, te da će saobraćaj tokom izvođenja radova biti regulisan privremenom saobraćajnom signalizacijom. Mi smo pokrenuli aktivnosti na provođenju javne nabavke i ugovaranju radova za, odnosno aktivnosti za ove radove. Rok za izvođenje radova je 90 dana od uvođenja u posao, a ugovorena cijena izvođenja radova je oko 200.000 konvertibilnih maraka. Mi ćemo, osim ove dionice koja je ugovorena u okviru ovih aktivnosti, odnosno ovog ugovora, i u narednom periodu, odnosno za narednu godinu, predvidjeti dodatne aktivnosti za nastavak tih radova, pošto se radi o dužoj dionici koja zahtijeva i vrlo značajna finansijska sredstva. Na dva lokaliteta su se pojavile značajne deformacije i oštećenja donjeg stroja puta, tako da ćemo u prvoj fazi izvršiti zasjecanje, odnosno blokiranje saobraćaja, zasjecanje saobraćajnice, iskop oštećenih, zablaćenih, zavodnjenih dijelova, pošto je ta dionica ugrožena i klizanjem terena.
nakon toga završiti sanaciju donjeg stroja, a nakon toga i asfaltiranje. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine usvojila je žalbu Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i donijela odluku o prvoj izmjeni odluke o utvrđivanju i objavljivanju rezultata općih izbora u Bosni i Hercegovini 2022. godine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je danas razmatrala zahtjeve za ponovno brojanje glasova i u vezi s tim je odlučila da će u nekim slučajevima po službenoj dužnosti, a u nekim slučajevima po zahtjevu, donijeti naredbu o ponovnom brojanju glasačkih listića u Glavnom centru za brojanje. A Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je, postupajući u skladu sa odredbama Izbornog zakona Bosne i Hercegovine, Tužilaštvu Bosne i Hercegovine podnijela novu prijavu, jer smatra da je učinjeno krivično djelo koje se odnosi na izborni proces. Prema izvještaju Glavnog centra za brojanje, postupajući po naredbi Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, od 10. oktobra na dva biračka mjesta u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine je prilikom pregledanja glasačkih listića za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske pronađeno još 37 falsifikovanih glasačkih listića. Osim podnošenja prijave Tužilaštvu Bosne i Hercegovine, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine preduzela je potrebne mjere da se sačuvaju tragovi navodno učinjenog krivičnog djela, predmeti kojima je ili pomoću kojih je učinjeno to djelo i drugi dokazi. Šesti ciklus otvorenih predavanja pod nazivom Srijeda na Filozofskom fakultetu počet će u srijedu na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Tim povodom održat će se predavanje o temi mehanizmi regulacije i samoregulacije medija te mogućnosti publike u Bosni i Hercegovini. Fokus predavanja bit će na analizi uloge i djelovanja Regulatorne agencije za komunikacije i Vijeće za štampu i online medije u Bosni i Hercegovini. Kako uložiti žalbu na pisanje printanih i online medija, kako koristiti pravo na objavu demantija, pitanja su od posebne važnosti za publiku i korisnike medija. Kako Vijeće za štampu i online medije štite medije od lošeg utjecaja politike, a kako štiti građane od neprofesionalnog djelovanja medija, samo su neka od pitanja na koja će se odgovoriti na ovom predavanju. Pismenost u borbi protiv dezinformacija, da je promovisanje vještina i znanja iz oblasti medijske pismenosti u cijelom društvu važan faktor u borbi protiv dezinformacija, istaknuto je na dvodnevnoj konferenciji o medijskoj i informacijskoj pismenosti. Prema podacima šefice Ureda Vijeća Evrope u Bosni i Hercegovini, internet je vodeći izvor informacija za odrasle u našoj državi, dok je radio sveden na 30%, a štampa na 13%. Također na konferenciji je istaknuto da je glavni aspekt medijske pismenosti sposobnost da kritički propitujemo medijske sadržaje i da učestvujemo u društvu kao aktivni građani. U posljednjim 20-ak godina situacija se radikalno promijenila što se tiče kako građani prikupljaju i primaju informacije. I mislim da ovdje možemo mnogo toga naučiti. Međutim, smatram da ponekad od toga što sam pročitala u studijama, možda građani čak i podcjenjivaju svoju sposobnost kritički da analiziraju informacije. Kada govorimo o medijskoj pismenosti, možemo reći da je ona relativno nova tema, iako se o njoj govori u zadnjih možda 15 godina. Zašto je medijska pismenost važna u Bosni i Hercegovini, kao i svugdje u svijetu? Pa isključivo važna je iz razloga što je potrebno da se na neki način izgrade mehanizmi kako bi se između ostalog, što je velika aktuelnost u današnjem vremenu, suprotstavimo dezinformacijama, lažnim vijestima itd.
Kada se govori o medijsko-informacijskoj pismenosti u Bosni i Hercegovini, govorimo negde dve stvari koje sada primećujemo na nivou nekakve, na nivou medijska pismenost, na nivou javnih politika. To je znači kako institucije i drugi akteri koji nužno ne dolaze iz institucija, kao što je civilni sektor, kao što je akademija, kao što su biblioteke i tako dalje, kako oni doživljavaju svoje mesto i svoju ulogu i odgovornost u razvijanju medijske pismenosti i različitih nivoa kompetencija kod građana ili kod dece ili kod različitih grupa, je li? Znači medijska pismenost kao javna politika i uloga različitih aktera. I s druge strane posmatramo medijsku pismenost i time se negdje bavimo u istraživanju kao set intervencija kod kojih želimo da kod građana pospješimo određene veštine. A u nastavku ćemo o epidemiološkoj situaciji. U posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirane su 4 novozaražene osobe od testiranih 48 uzoraka. U Tuzli i Lukavcu su evidentirane po 2 novozaražene osobe. U posljednja 24 sata nisu zabilježeni smrtni ishodi, a trenutno je u Tuzlanskom kantonu 51 osoba aktivno zaražena koronavirusom, od čega je 5 osoba hospitalizovano, a ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. A kada je riječ o Bosni i Hercegovini, u protekla 24 sata registrovane su 62 osobe pozitivne na koronavirus od 697 obrađenih testova. Od tog broja u Federaciji Bosne i Hercegovine prijavljeno je ukupno 537 uzoraka, od kojih su 32 bila pozitivna na koronavirus. Zatim u Republici Srpskoj od testiranih 145 laboratorijskih uzoraka virus je potvrđen kod 29 osoba i u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine prijavljen je jedan novi slučaj zaraze virusom korona, urađeno je 15 testova, a trenutno je aktivno 6 slučajeva. Kako bismo bolje razumjeli i prihvatili ono različito, Udruženje građana oštećenog vida Tuzla u saradnji sa Zavodom za osobe sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla i Osnovnom školom Miladije organizovalo je projekat pod nazivom Učenje o različitosti, dobar je put za njeno razumijevanje. Krajnji cilj projekta jeste naučiti najmlađe da postoje različite osobe, ali da je ključ razumijevanja njihovo prihvatanje. Pa prejekali, igrali, kako. Jeko ima puno grgara. Meni je nekako druženje najbitnije jer tako ljudi sklapaju prijateljstva i socijalizuju se. Tako da ono, što se tiče društva i kako sam se proveo, bilo je dobro. Prvo smo igrali neke igre, pa smo onda se upoznali, pa smo igrali igre, pa smo onda nešto radili, crtali, bojali. I eto. I kako ti je bilo? Meni je bilo lijepo. Igrali smo neke igre, družili se, nešto smo bojali, crtali i tako dalje. Kako ti je bilo? Super. Reci mi, kako si doživio tu drugu djecu? Sjajno. Igrali smo se, upoznao sam novog druga, zove se Alen. Sjajno nam je bilo i tako. Hoćeš li opet se ići družiti? Da. Enes, Melis, Amila i Emir družili su se i stvarali nova prijateljstva, a prije svega prihvatali ono različito. Zapravo, učenje o različitosti dobar je put za njeno razumijevanje, naziv je projekta koji provodi Udruženje građana oštećenog vida Tuzla u saradnji sa Zavodom za osobe sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla, kao i Osnovnom školom Miladije. U sklopu projekta učenici bez invaliditeta su učili šta je Brajevo pismo, kao i druge aktivnosti. Krajnji cilj projekta je podizanje svijesti da invaliditet nije bauk, da ga treba prihvatiti, kako pristupiti vršnjacima s invaliditetom, šta kad sretnete na ulici osobu s invaliditetom, kako se ponašati. Kada je riječ o senzibilitetu, djeca su senzibilnija, ali problem u prihvatanju različitog prema riječima pedagoga kreće zapravo iz kuće.
djeca su izuzetno otvorena i prihvataju. Međutim, problem nastane kada ta djeca odu u kući, ispričaju šta je bilo, pa se onda vrate u školu gdje ih roditelji upozoravaju iz svog straha, naravno, mislim, i iz neznanja da se trebaju čuvati, sklanjati, ograničavati kontakt. Tako da ove aktivnosti pomažu istovremeno i roditeljima da vide da kada jesu njihova djeca u nekim takvim situacijama i u kontaktu sa djecom koji imaju određene razvojne teškoće, da im se ništa neće desiti u stvari i da oni mogu komunicirati, funkcionisati u zajedničkom nekom okruženju na jedan dječji, iskren, otvoren, prirodan, zdrav način. Obzirom da obrazovanje promovira inkluziju, jako je važno da djeca od rane dobi prihvataju drugačije kao normalno i da određene teškoće u razvoju ne budu iznenađenje i ne budu šok. Prihvatanje svega što je različito, da smo svi jednaki, zapravo je rezultat aktivnosti ovog projekta. U njemu je učešće uzelo nekoliko tuzlanskih osnovnih i srednjih škola. Iako smo svi različiti, trebalo bi svakog da prihvatimo u društvo i nije bitno da li neko ima mrvicu poteškoća, bitno je da smo svi složni i da svakog prihvatimo onako kakvim jeste. I drago mi je što se neko sjetio da napravi ovako nešto, da bi se svi okupili i upoznali. Jako mi je drago zato što postoje ljudi koji se i dalje obaziru na to i smatram da bi se trebala više obratiti pažnja na to i da pokušamo da to kao normalizujemo, zato što mnogi ljudi misle da to kao nije normalno, mada smatram da definitivno jeste. A da je normalno i da sve više prihvatamo ono različito, dokaz je i Benjamin Kovačević, koji uprkos slabovidosti pohađa redovnu nastavu bez ikakvih predrasuda. Pa ravnopravno, isto kao i svi ostali. Ponašaju se isto kao i prema svima drugima. Nema nikakvih razlika, uglavnom svi smo složni i ako treba šta pomoć, tu su svi. Da li si kada osjetio da si drugačiji? Ne. Pomažu mi u tom da se osjećam isto kao i svi ostali. Lea i njen dijabetes naziv je slikovnice kojom autorica Lea Leleta nastoji prikazati dijabetes kao nešto normalno. Slikovnica je adresirana na djecu koja su oboljela od dijabetesa kako bi pomogla njihovom prihvatanju dijabetesa kao nečega čega se ne treba stiditi. Lea ima 6 godina i saznala je da ima dijabetes. Šta je dijabetes? Zašto je ona drugačija? Zašto mora primati neke iglice i boce i zašto ne može jesti sve što druga djeca mogu? Samo su neka od pitanja sa kojima se ona bori. Lea je zapravo glavni lik slikovnice koju je izradila Lea Leleta, 24-godišnjakinja, inače bachelor vizuelnih umjetnosti. Ona je djeci sa dijabetesom ispričala svoju priču. Sve je to nekako prikazano, ali opet sam dala neki preokret u priči da sam ja zapravo sretna što sam drugačija. Jer su meni moje sestre uvijek govorila ti si posebna, ti imaš čarobne boce, to je sve nešto kao čarobno, druga djeca to nemaju, kao ti si, hajmo reći, u prednosti zbog toga, kao ipak si posebna i specijalna što imaš nešto što drugi nemaju, tako da to je mene nekako, da kažem, izgradilo moj odnos sa dijabetesom koji imam sad, da sam stvarno, da pričam o tome otvoreno, da se ne stidim, da je to za mene nešto, ne znam, najnormalnije. Zapravo slikovnica je, kako ističe Lea, snažna podrška koju trebaju djeca sa dijabetesom. I sama je, kada je bila mlađa, bila izložena raznim podrugljivim komentarima vršnjaka. To prema riječima autorice može imati snažan negativan efekat na dijete. To sam nekako htjela pružiti toj djeci da se ne stide, jer sam baš vidjela da se mnogo djece stidi, da ne žele to ni pokazati, tipa inzulinske pumpice tako sakriju u pantalone sa unutrašnje strane da se to ne vidi i da ih niko ne pita, a nekako sam htjela da razbijem malo taj stereotip, nego da budu ponosni da s tim žive tako nekako ležerno i da se o tome priča i da je to baš normalno. Lea u slikovnici interpretira kako pije puno vode, da ima mutan vid, da se ne može igrati sa drugima, a to je zapravo način da djeca znaju da nisu sama i da se dijabetes ne dešava samo njima, već da ima puno djece koja imaju iste probleme. Prilikom izrade slikovnice, koja je zapravo njen diplomski rad, imala je par nedoumica. Ja sam bila u dilemi kad sam radila ovaj diplomski rad, da li uopšte da uzmem temu dijabetes, jer nisam htjela da ljudi pomisle da je sve ono što ja jesam. Jer nije, mislim, pored Leje i njenog dijabetesa ima toliko nekih drugih priča i svega. Kada je dijabetes u pitanju, prema riječima autorice, u Bosni i Hercegovini svjesnost o dijabetesu nije na visokom nivou.
Naročito je to primjetno kada je riječ o dostupnosti insulinskih pumpica, senzora i njene tržišne i ekonomske vrijednosti. Slikovnica Lea i njen dijabetes imat će promociju u 10 gradova u Bosni i Hercegovini koje su omogućile kompanije Roche i Farmavita. Autorica ove jedinstvene i nadasve posebne slikovnice promocije koristi da se upozna sa djecom koja imaju dijabetes i da im pomogne da promijene sliku o sebi te da sebe gledaju kao nešto čarobno, što zaista jesu. Upravni odbor Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine odlučio je da prvenstvo Bosne i Hercegovine za košarkaše počinje ovog vikenda, tačnije 29. oktobra. Utvrđen je sistem takmičenja koje će biti podijeljeno u dvije faze. Nakon odigrana 22 kola, prvih 7 ekipa plasirat će se u četvrtfinale gdje će se priključiti ekipi aktuelnog prvaka Bosne i Hercegovine Igokeji. Četvrtfinale i polufinale će se igrati na dvije dobijene utakmice, dok će finale i mečevi za treće mjesto biti odigrani na tri dobijene utakmice. Voljom žrijeba Crveno-Crni će u prvom kolu u Tuzlanskom Mejdanu ugostiti ekipu Banjalučkog Borca. Kada je riječ o ulaznicama za utakmice OKK Sloboda u Mejdanu, sezonske ulaznice koje važe za sve domaće utakmice Crveno-Crnih do kraja takmičarske 2022-2023. sezone, uključujući i utakmice Kupa i play-offa, možete preuzeti u prostorijama kluba. Rukovodstvo rukometnog kluba Sloboda i trener Siniša Markota nakon serije loših rezultata dogovorili su sporazumni raskid saradnje. Markota je u Tuzlu stigao u novembru 2021. godine, a u prošloj sezoni je sa klubom osvojio vicešampionsku titulu. U novoj sezoni je najavljivao pohod na šampionsku titulu, ali niz loših rezultata i igara odvele su priču u drugom smjeru i Markota je završio svoj mandat u Slobodi. Markota se u ponedjeljak uvečer pozdravio sa igračima, u narednim danima rukovodstvo Tuzlanskog kluba imenovat će novog trenera. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. U nastavku informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Hvala vam za pažnju i do gledanja.